Prije svega dozvolite da vas sve pozdravim i zaista zahvalim na opredijeljenom vremenu da prisustvujete današnjoj mini svečanosti na kojoj ćemo zaključiti ugovore sa preduzetnicima koji su ostvarili pravo na finansijsku podršku po osnovu konkursa koji je raspisan u četvrtom mjesecu ove godine, a tiče se podrške preduzetništvu. Ono što želim prije svega da istaknem, da sam jako zadovoljan zbog toga što opština Bar u kontinuitetu već drugu godinu za redom uspijeva da obezbijedi finansijska sredstva, raspiše konkurse i da prije svega u vama pronađe partnere koji će kroz našu finansijsku podršku ići u pravcu realizacije svojih biznis ideja. Ono što želim prije svega da vas informišem, da je od 65 prijava koliko je pristiglo na konkurs ove godine, 58 uzeto u razmatranje. U toku samog vrednovanja jedan od kandidata je odustao, odnosno opredijelio se za drugi program koji ćemo u srijedu lansirati, a tiče se podrške mladim poljoprivrednim proizvođačima. I od 57 pristiglih biznis ideja, 30 je dobilo podršku u ukupnom iznosu od 140.800 eura. Prije svega koristim priliku da vam svima čestitam na uspješno pripremljenim prije svega biznis planovima, na prezentaciji vaših biznis ideja pred komisijom koja je i ovoga puta maksimalno uložila napore da ocijeni prije svega ono što su vaše biznis ideje, da vam pruži podršku prilikom pripreme samih biznis planova i da na neki način zajedničkim djelovanjem zaista idemo u pravcu nečega što je naše primarno opredeljenje, a to je kreiranje novih radnih mjesta, posebno u ovoj, da kažemo, post-COVID, a možemo i reći još uvijek COVID godini, koja je za mnoge privrednike bila više nego izazovna i da je samim tim i doprinos koji svi zajednički dajemo, a tiče se kreiranja novih radnih mjesta u ovim otežanim okolnostima, zaista jedan podvig i ja vam zaista ovim putem čestitam i želim uspješnu realizaciju vaših biznis ideja u nadi da će se one u narednom periodu i razvijati i da pored onih inicijalnih otvorenih radnih mjesta, da će kroz realizaciju vaših biznis planova taj broj novo kreiranih radnih mjesta biti još i veći. Kao i do sada, u opštini Bar i u administraciji lokalne uprave ćete imati punu podršku za sve ono što su prije svega vaše potrebe koje se tiču i realizacije biznisa, ali i da negdje zajedničkim djelovanjem kreiramo jedan pozitivan biznis ambijent koji će već u narednim godinama možda proizvesti i nove kreativne ideje koje će se realizovati uz podršku opštine Bar. Još jednom čestitke svima vama, vašim prije svega porodicama koje vam pružaju podršku za realizaciju ovakvih biznisa i želim vam puno uspjeha. Hvala.